Это Украинец. Александр, Изволите. Dobro večer svima, pošto sam predstavljen i predstavljena je tema, nema razloga da ponavljam ko sam i odakle sam, odmah ću preći na suštinu samog grada, odnosno ovog istraživačkog grada. Pre nego što krenem nešto o temi, želeo bih da se u svoje ime i u ime odnosno doktora Dragana Cvetkovića, da se zahvalim Ministarstvu obrazovanja i nauke Republike Srbije na njihovoj finansijskoj pomoći tokom sprovođenja ovog istraživanja. Svedoci smo da se panelni sistemi grejanja danas sve više koriste u Srbiji. Razvoj njihovog korištenja sve većeg jesu u stvari pristupačne cene. Iako oni rade u nižim temperaturnim režima, korisnici se u Srbiji ipak opredeljuju za sistem povezivanja panelnih sistema sa kotlom na prirodni gas kao izvorom toplotne energije. Oni koji su malo edukovani i upućeni u ovu temu koriste toplotne pumpe, najčešće tipa voda-voda u ovakvim sistemima. U stvari, veoma je bitno pravilno odabrati sam tip panelnog grejanja kao i izvora toplote u ovakvim sistemima, što jeste i cilj ovog istraživanja. Kasnije ćemo vidjeti rezultate u kojima su upoređena potrošnja energije za grejanje objekta tokom grejne sezone u zavisnosti od tipa panelnog grejanja i u zavisnosti od izvora toplotne energije. Objekat koji je bio predmet ovog istraživanja nalazi se u Kragujevcu, inače rezultate istraživanja su u stvari programski dobijeni, korištenje program Energy Plus i Google SketchUp. Za Kragujevac je karakteristično to da je podneblje spada umereno, da tu vlada umereno kontinentalna klima sa izraženim godišnjim dobima. Inače, objekat se stoji tri etaže, znači imamo prizemlje, sprati podkrovje, a za stanovanje se koriste samo prizemlje i prvi sprat sa ukupnom neto površinom od 190 metara kvadratnih. Što se tiče opisa izravnih grejnih sistema, od panelnih sistema grejanja u ovom radu analizirana je primjena podnog grejanja, plafonskog grejanja, zidnog grejanja i podnoplafonskog grejanja. Navedeni sistemi grejanja kao toplotni izvor, odnosno generatore toplote, koristili su u prvoj varijanti sistem odnosno kotlo na prirodni gaz, u drugoj varijanti je korišćena toplotna pumpa tipa voda-voda, s tim što je energija potrebna za pogon kompresora u toplotnoj pumpi povlačena iz elektrodistributivne mreže. I u trećoj varijanti je isto bila analizirana mogućnost veze grejnih panela i toplotne pumpe, s tim što se deo električne energije potrebne za pogon kompresora dobijao i sopstveni hidro, odnosno PV panela koji su postavljeni na krov datog objekta. Pre nego što pređem na sledećem slajdu će biti prikazani rezultati ovog istraživanja, ali pre nego što prikažem rezultate, najpre sam dao obrasce koji su korišćeni za određivanje potrošnje primarne energije i potrošnje totalne energije. Prvi obrasac odnosi na potrošnju primarne energije u sistemu panelnog grejanja, kada se kao izvor toplotne energije koristi kotlo na prirodni gaz, a u drugom obrascu je isto, znači isti sistem grejanja, znači panelno grejanje, s tim što se u ovom slučaju koristi toplotna pumpa tipa voda-voda. Ono što je bitno jeste, moramo da znamo od čega zavisi potrošnja primarne energije u bilo kom sektoru, pa i tako stambeno. Na potrošnju primarne energije utiče potrošnja finalne energije kao i koeficijent transformacije primarne energije. U drugom slučaju, kod toplotne pumpe od finalnih oblika energije koristi samo električna energija za pokretanje kompresora, za pokretanje cirkulacijne pumpe u primarnom cirkulacijnom krugu i pokretanje cirkulacijne pumpe u sekundarnom cirkulacijnom krugu. Međutim, ako se analizira potrošnja primarne energije u sistemu panelnog grejanja sa kotlom na prirodni gas, tada se od finalnih oblika energije koristi i električna energija i toplotna energija poreklom iz prirodnog uglja, tako da se na ukupnu potrošnju moraju uzeti oba faktora. Ostao sam dužan da kažem koliko iznosi koeficijentne transformacije primarne energije za električnu energiju, on iznosi 3,1, to je uzima do nekim izvorima pominje 3,04, ali mi smo u ovom radu koristili 3,01, dok je koeficijent transformacije primarne energije za prirodni gaz 1,3. Na kraju treći obraz brojem 3 označava totalnu energiju, potrošnju totalne energije koja se stoji iz upravo potrošnje primarne energije i danas popularne embodied energije, odnosno energije koja je ugrađena u ove sisteme, odnosno energije koja se troši prilikom ugrađivanja ovog sistema. Na prikazanom dijagramu predstavljena je potrošnja finalne i primarne energije upravo u zavisnosti od tipa panelnih sistema i u zavisnosti od izvora toplotne energije. Možemo vidjeti da, na primjer, ukoliko gledamo potrošnju finalne energije, najmanje se energije troši ukoliko je od panelnog sistema koristi se podno plafonsko grejanje,
ali kao izotopla energija koristi se toplotna pumpa. Međutim, zbog koeficijenta transformacije primarne energije koji za električnu energiju dosta veći u odnosu na koeficijent transformacije za prirodni gas, vidimo da je potrošnja primarne energije za toplotu u slučaju podnom profesu greja kada izvor toplote je toplotna pumpa dosta veći u odnosu, mislim veći u odnosu na potrošnju primarne energije kada je izvor toplote prirodni gas. Upravo zbog toga je i pomenuto na malo na prethodnom slajdu, na nekim od prethodnih slajdova i ova treća varijanta i zato su u stvari iskorišćeni PV paneli da bi se radikovalo, odnosno ispegala potrošnja primarne energije u sistemu grajanja stambenog objekta. Čim je redukovana potrošnja primarne energije, to znači da je prethodno redukovana i potrošnja finalne energije. Potrošnja finalne energije je redukovana sa 20 na 6 kWh po metru kvadratnom godišnje, dok je potrošnja primarne energije redukovana sa 62 na 32 kWh po metru kvadratnom godišnje. Ukoliko se analizira sada potrošnja totalna energija, znači obrat koji sam malo pre izložio, isto takođe u zavisnosti od tipa panelnog grejanja i izvora toplotne energije, vidimo da sada podno plafonsko grejanje u kombinaciji sa PV panelima i toplotnom pumpom kao izvorom energije nije dobro rešenje. U ovoj varijanti, bolja varijanta je odabir kotla na prirodni gas. Zbog čega? Upravo zato što je embodied energija, odnosno energija koja je ugrađena u PV paneli i toplotnu pumpu dosta veća od embodied energije ugrađena u kotla na prirodni gas. Takođe, koeficijent transformacije primarne energije iz prirodnog gasa je dosta manji, tako da i on utiče na ovu potrošnju. I na kraju, pošto sam malo predefinisao da u stvari potrošnja totalna, samim tim i primarne energije, zavisi od koeficijenta transformacije primarne energije, mi možemo postaviti funkcionalnu zavisnost među potrošnje totalne energije i koeficijenta transformacije primarne energije. U ovom radu, kao što vidite na dijagramu, prikazane su funkcionalne zavisnosti jedne od druge veličine za sve tipove, za sva četiri tipa panelnih grejanja, a takođe u ovim dijagramu su definisane tačne vrednosti koeficijenta transformacije primarne energije pri kojima će totalna energija za grejanje objekta koji koristi u sistemu podno-plafonskog greja, u ovom slučaju ću spomenuti samo o podno-plafonskom greju, zato što na prethodnim slajdovima pokazuje se kao najbolji tip panelnog grejanja. Znači u ovom slučaju, na primer, tačan koeficijent transformacije primarne energije pri kome će potrošnja totalne energije u sistemu podno-plafonskog grejanja sa sistemom toplotne pumpe biti identična potrošnji totalne energije u sistemu takođe podno-plafonskih grejanja, ali kao sa izvorom toplote na prirodni gas. Koeficijent transformacije električne energije koji bi trebao da bude u ovom slučaju, da bi se totalna energija izjednačila sa totalnom energijom kada bi izvor bio prirodni gas, iznosi 2,56, a za ostale tipove grejanja je prikazano na ovom slajdu. I na kraju zaključke koje možemo da izvedemo, u stvari sve zavisi od toga iz kog ugla posmatramo potrošnju energije. Ukoliko posmatramo potrošnju primarne energije, vidimo, odnosno finalne energije, bolja je varijanta kotovna primarna toplotne pumpe. Ukoliko je, na primjer, posmatramo potrošnju primarne energije u toj varijanti, je, na primjer, kotovna prirodni gas bolji od toplotne pumpe, a da je, kada se gleda na globalnom nivou, odnosno potrošnja u totalne energije, u toj varijanti najgore je opet i najbolje varijanta podno-plafonskog grejanja sa kombinacijom prirodnog gasa. U suštini, kad bi me neko pitao šta bi mu preporučio ovaj varijant, ja bih mu rekao da ne znam, da se našali malo, ali ako bi sačekao da koeficijent transformacije padne na 2,56, ja bih mu preporučio kombinaciju podno-plafonskog grejanja sa toplotnom pumpom. Hvala vam pažnje. Ima li pitanja neke? Koeficijent transformacije iz električne energije, ako je ona ta koju posmatrate u vašim gradovima, ste posmatrali u Srbiji, je bar prema pravilniku energetske sistema. 2,3, znaš. 2,8. Znam, ali. On zavisi od toga šta su izvori primarne energije za električnu energiju. U Srbiji znate da je 70% lignit i 30% obnovljivih. Tako da je zbog toga sa nekih 3,3 koje vi spominjete, 3,2, došlo se na 2,8. Što bi, recimo, bilo negde blizu ovog vašeg 2,5 traženog cilja. Još malo obnovljivih i doći ćemo do... Pa da, ovo u stvari je bilo prelog, znači, jer su u budućnosti
teže ka tome da obnovljivi izvori energije imaju veći udeo u potrošnji primarne samim tim i finalne energije. Onda je zbog toga razmatrano koliko bi trebalo da padne taj koeficijent da bi se totalna energija u sistemu grejanja toplotne pumpe izjednačila sa potrošnjom prirodnog gasa. Totalna energija. Zahvaljujem. Ako je to, ako je to sve, to. Ako nema pitanja više. S obzirom da je ovo poslednji rad u ovoj sesiji, mogu da samo i zaključim da je ova sesija završena i da vam želim srećan rad sutra, kada je i poslednji dan kongresa. Thank you very much for, as are you here, tomorrow is next day, next working day, and I wish you good luck in that day. Thank you.